Lijepom pozdrav i pratite Neon Info. Održana je hatminska svečanost posvećena novim učačima Kur'ana u džematu Vukovije Gornje. Nakon ustrajnog rada, grupa muškaraca koje je podučavao Enes Efendija Sakić dočekala je trenutak kada su okončali učenje svoje prve hatme. Važno je istaći da je ovim programom obilježeno 42 godine od svečanog otvaranja džamije u Vukovijama Gornje. Starija ženska osoba pronađena je mrtva u svojoj kući u Živenicama. Radi se o ženi 1931. godište, a kako je potvrđeno iz uprave policije MUP-a TK, sumnja se na ubistvo. Uviđaj su obavili službenici sektora za kriminalističku policiju MUP-a TK i dežurni kantonalni tužilac. Poslanici Skupštine Tuzlanskog kantona jednoglasno su usvojili rebalans budžeta TK. Budžet kantona za ovu godinu uvećan je za 24 miliona i sada iznosi oko 586 miliona konvertibilnih maraka. Najviše sredstava planirano je za oblast zdravstva. Rebalansom budžeta koji je pripremila vlada za oblast poljoprivrede predviđeno je povećanje sredstava za 2 miliona konvertibilnih maraka. Južna Koreja i SAD danas su započele svoje prve velike zajedničke zračne vježbe nakon 5 godina. U vježbama učestvuje više od 240 aviona, a održavaju se u vrijeme visokih tenzija sa Sjevernom Korejom. Vježbe će trajati do petka, a učestvovat će oko 140 južnokorejskih aviona, uključujući najnaprednije borbene avione. S druge strane, SAD učestvuje sa oko 100 aviona, uključujući avione za elektronsko ratovanje. Tokom vježbi će biti obavljeno oko 1600 letova, što će biti najveći broj ikada, kada je riječ o ovom godišnjem vojnom događaju. Prelazimo na sport. Sjajan vikend za kalesijske odbojkaši i odbojkašice. Odbojkaši su i ovaj vikend slavili pobjedu. U subotu su igrali u Srebreniku protiv ekipe Gradina i pobjedili. Rezultat je 3-0 za ekipu Kalesijske Bosne. Odbojkaški klub Bosna Kalesija u novoj sezoni nema ni jedan poraz. Do sada su odigrana 4 kola u okviru Superlige Federacije Bosne i Hercegovine i zabilježili su 4 pobjede. Slavile su i odbojkašice i to na domaćem terenu. Ubjedljivo su pobjedile ekipu iz Maglaja. Na kraju utakmice rezultat je bio 3-0 u korist naših odbojkašica. Odigrane su prvenstvene utakmice 12. kola druge lige Federacije Bosne i Hercegovine Sjever u kojem su Mladost i Sloga upisale pobjede, dok je Bosna poražena na gostovanju. Mladost je u Kikačima savladala Napretka iz Matića sa 4-1. Sloga i Sušića je sa visokih 9-0 slavila u Prokosovićima. Bosna iz Kalesije je kao gost poražena u Orahovici sa 2-1. Nakon ovog kola Mladost iz Kikača je na 5. poziciji sa 20 bodova. Koliko ima i Bosna iz Kalesije na 6. mjestu. Sloga i Sušića je 12. sa 15 bodova. Prijateljska utakmica reprezentacija Bosne i Hercegovine i Rusije, koja je trebala biti odigrana 19. novembra, neće biti odigrana u tom terminu. Na današnjoj sjednici Izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine utakmica koja je planirana za 19. novembar je odložena, te se odigravanje ove utakmice, prijateljske utakmice, prolongira za neki naredni termin. A kako nas to vrijeme očekuje sutra, kazat će kolega iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Dobar dan iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Danas je prevladavalo pretežno sunčano vrijeme. Tijekom prijepodneva pohmurno uz rijeke tokove Bosne bilo je lokalne magle, koja su najduže zadržala na krajnjem sjeveru i sjeveroistoku Bosne. Sutra slično vrijeme prevladavat će pretežno sunčano, lokalno će biti magle pohmurno uz rijeke tokove Bosne. Vjetar sutra slab južnog i zapadnog smjera, najniža jutarnja temperatura zraka između 3 i 8 na krajnjem jugu do 15 stepeni, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 20 i 26 stepeni. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Damir Šantić.
Neon televiziju pratite na portalu ntv.ba te na Facebook stranicama Kalesija Online i Neon televizija, te smo dostupni na ostalim društvenim mrežama gdje možete pronaći zabavne i zanimljive sadržaje iz naše produkcije. Hvala vam na pažnji, gledajte nas ponovo sutra od 18:45. Doviđenja.